Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za štampu Gradske uprave grada Subotica. Današnja tema je dvogodišnji rad ove gradske administracije i njeni rezultati. Prvo ćemo se osvrnuti na zatečeno stanje, odnosno situaciju od 23.6.2016. godine kada sam postao gradonačelnik grada Subotica. Moram da naglasim da u tom momentu nije baš bilo zavidno stanje, zato što je iznos sredstava na računu bio svega 16 miliona dinara, a same obaveze su iznosile preko 269 miliona dinara. Zatečena je obaveza vraćanja pozajmljenih sredstava iz trezora grada u iznosu od 100 miliona dinara, obaveze javnog duga grada po osnovu uzetih kredita. Kod poslovnih banaka u zemlji obaveza je iznosila 143 miliona dinara, a obaveza prema Evropskoj banci za obnovu i razvoj 6,1 miliona evra. Također i obaveze prema Ministarstvu odbrane za kupovinu kasarne Kosta Nađ i Doma vojske u iznosu od 6,1 miliona dinara, miliona evra sa rokom otplate na 5 godina. Zatečena je i obaveza grada po ugovoru sa Zavodom za javno zdravlje u Subotici u visini od 1 miliona evra za priznato, a neplaćeno ulaganje Zavoda u objekat ekocentra na Palešću. Današnja situacija je mnogo bolja, stabilizovane su financije grada Subotice, pozajmica sa konsolidovanog računa trezora grada Subotice u visini od 100 miliona vraćena je u trezor, obaveze grada po osnovu javnog duga, odnosno kredita, servisirani su u rokovima dospeća. U 2018. godini obaveze se izvršavaju isključivo na teret tekućih prihoda. Kada govorimo o procentu ostvarenja budžeta po godinama, možemo se pohvaliti da je ovaj najbolji rezultat 2017. godine u zadnjih 5 godina. Ostvarenje budžeta je preko 90%, što znači da je budžet bio realan i dobro planiran. Prioriteti našeg grada i u budućem periodu će biti očuvanje postojećih i otvaranje novih radnih mesta, rad na razvoju komunalne i saobraćajne infrastrukture, briga o našim najstarijim sugrađanima i posvećivanje pažnje mladima, to jest projektima koji će omogućiti da se stvore uslovi da naši najmlađi, to jest obrazovani Subotičani koji su trenutno bez posla, u bliskoj budućnosti nađu zaposlenje i ostanu u svom radnom gradu, u rodnom gradu. Posebno mesto koje bih naglasio u programu koji ćemo sprovoditi u budućnosti zauzima Palić kao turistička destinacija u kojoj će se u narednom periodu ulagati, ali ne samo za turiste, nego i za sve naše sugrađane. Osvrnut ćemo se na rad javnih preduzeća. Svih 12 javnih i javno-komunalnih subotičkih preduzeća svoje obaveze izmiruju u skladu sa zakonom o rokovima izmirenja novčanih obaveza u komercijalnim transakcijama. U toku 2016. godine utrošena sredstva budžeta za subvencije iznose 267 miliona dinara. Osnovano je javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje u decembru 2016. godine. Od strane grada financirano je preduzeće svega jedan mesec u toj godini za troškove održavanja gradskih puteva. U 2017. godini sredstva od oko 650 miliona dinara utrošeno je na ime subvencija lokalnim i javnim preduzećima. Povećanje u odnosu na 2016. godinu od 382 miliona dinara odnose se delom na obezbeđivanje sredstava za sufinansiranje nabavke autobusa javnom preduzeću Subotica Trans. Javno preduzeće za upravljanje putevima, urbanističko planiranje i stanovanje je finansirano od strane grada na godišnjem nivou za troškove održavanja gradskih puteva i pružnih prelaza u iznosu od 390 miliona dinara. U odnosu na 2016. godinu subvencije su umanjene javnom komunalnom preduzeću Čistoća i zelenilo za 19,4 miliona dinara s obzirom na postignute pozitivne poslovne rezultate. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija je obezbedilo sredstva za investiciona ulaganja u vodovodnu
i kanalizacionu mrežu, pa je grad sredstvima budžeta učestvovao sa 5,9 miliona dinara. Poslovanje javnih preduzeća karakteriše kontinuitet u pružanju komunalnih usluga, odgovarajući obuhvat, obim i kvalitet komunalnih usluga u skladu sa raspoloživim organizacionim, materijalnim i tehničkim mogućnostima, poštovanje rokova koji se odnose na izmirenje novčanih obaveza i pozitivan finansijski rezultat u 2016. i 2017. godini. Od ukupne neto dobiti za raspodelu po finansijskom izveštaju za 2016. godinu 70% je uplaćeno u budžet grada Subotice. Projektovana neto dobit po finansijskom rezultatu za 2017. godinu nakon pokrića gubitaka iz prethodnog perioda je 133 miliona dinara, a očekivana uplata dela dobiti u budžet je 93 miliona. Osvrnut ćemo se na investicije i kao prvi sinonim onih najznačajnijih investicija koje se tiču naših građana i koje znače život grada Subotice jeste slobodna zona Subotica. Broj zaposlenih u slobodnoj zoni i privrednoj zoni u Subotici je oko 6.000 radnika. Porast od 800 do 1.000 radnika na godišnjem nivou. Carinski terminal izgrađen je uz pomoć Vlade Republike Srbije, koja je za ovu namenu opredelila 50 miliona dinara. Od 2016. godine grad Subotica se nalazi u spoljno-trgovinskom suficitu od 7 do 10%. Početkom marta 2017. godine u privrednoj zoni Mali Bajmok otvoren je novi pogon kompanije za proizvodnju delova za autoindustriju Continental, otvaranje 500 novih radnih mesta, juna otvoren je Amatek, a polovinom 2017. godine italijanska kompanija Ondaplast se nalazi u okviru područja slobodne zone Subotica. Otvorena je fabrika Plastika Mist d.o. Ono što moram da naglasim, a to je da je Subotica poznata po započetim kapitalnim investicijama, a nedovršenim i nerealizovanim više decenije. Kao prvo, tu bih naveo i Narodno pozorište, koje jeste naš jedan od glavnih prioriteta u budućem periodu. Radovi na adaptaciji, rekonstrukciji i dogradnje zgrade Narodnog pozorišta u 2016. godini za petu fazu obezbeđene 185 miliona dinara. 140 miliona dinara izdvojila je Uprava za kapitalna ulaganja, a 45 miliona iz budžeta grada Subotice. Za šestu fazu radova Ministarstvo kulture i informisanja i Uprava za kapitalna ulaganja obezbedili su 62 miliona dinara. Za sedmu fazu su obezbeđena sredstva u iznosu od 229 miliona dinara, za osmu i jednu fazu obezbeđena su sredstva u iznosu od 370 miliona dinara. Znači, iz budžeta Republike Srbije, autonomne pokrajine Vojvodine i gradskog budžeta. Naglasio bih ovo prilikom da je sada završen izbor najboljeg izvođača radova i krećemo sa realizacijom sedme i osme jedna faze ovih dana. Ukupna sredstva, kao što i sami vidite, su preko 500 miliona dinara. Takođe, prema projekciji budžeta kako Republike Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine, planirane su i sredstva za narednu godinu u visini blizu milijardu dinara za dovršenja adaptacije i izgradnje Narodnog pozorišta. Kada govorimo o Ipsilon kraku, znamo da je on započet davne 1991. godine i posle više decenijskog zastoja, početkom novembra 2016. nastavljeni su radovi na izgradnji obilaznice oko Subotice, takozvanog Ipsilon kraka. Znate sami zbog čega je on bitan za grad i zbog čega je ta investicija neophodna da se završi u što kraćem roku. Izmeštanje teškog teretnog saobraćaja iz samog centra grada i povezivanje graničnog prelaza Kelebija sa autoputem, odnosno koridorom 10. Krajem marta 2017. godine je za saobraćaj otvorena prva deonica Ipsilon kraka u dužini od 1 km od petlje Subotica jug do ukrštanja Ipsilon kraka sa Bikovačkom putem. Na toj raskrsnici izgrađen je kružni tok i
adaptiran, da, petlja Subotica jug. Takođe, krajem augusta 2017. godine otvorena je deonica duga 5 km, to su prvi funkcionalni kilometar toga puta, od Somborskog od Somborske do Bačko-Topolske raskrsnice. Ukupna vrednost izvedenih radova je 347 miliona. Sada su u toku radovi koji će biti završeni do kraja godine. Sredstva su obezbeđena iz budžeta Republike Srbije u iznosu od 800 miliona dinara i do kraja godine ćemo imati gotovu deonicu od Somborskog i Bačko-Topolskog puta do petlje Subotica jug. Takođe, projekcijom budžeta za narednu godinu obezbeđena su sredstva za završetak Ipsilon kraka i siguran sam da ćemo početkom 2000. godine imati gotov put u punom kapacitetu i spajanje sa graničnom prijelaznom Kelebija, koridora 10 neće dolaziti u pitanje. U ovom momentu raspolažemo sa oko 580 km vodovodne i oko 310 km kanalizacione mreže. U posljednje dve godine grad je realizovao 4 od 5 faza projekta za unapređenje vodnog sistema Subotice vrednog 12,5 miliona evra. Sredstvima grada i Sekretarijata za poljoprivredu i šumarstvo i vodoprivredu AP Vojvodine izgrađena je 362 metra vodovodne mreže za potrebe privredne zone Mali Bajmok. Od strane Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu i vodoprivredu odobreno je 9,3 miliona dinara za projekat izgradnje vodovodne mreže duž Segedinskog puta, učešće grada je 6,6 miliona, zatim 8,8 miliona dinara za projekat izgradnje vodovodne mreže na području MZ Makova Sedmica, učešće grada 6,9 miliona dinara. 2 miliona dinara za projektovanje izgradnje kanalizacione mreže u Hipodromskoj ulici. Kada govorimo o održavanju rekonstrukcije saobraćajnica, na osnovu ugovora za održavanje rekonstrukciju, u 2017. godini čija je vrednost 29 miliona dinara, izvršeni su najznačajniji poslovi rekonstrukcije kolovoza u ulicama ukupnoj dužine od oko 5 km. U toku 2016. godine, na osnovu ugovora čija je vrednost 24,5 miliona dinara, vršene su popravke u ulicama. U programu planskih popravki kolovoza u toku 2017. godine, za koje je vrednost ugovora 29,7 miliona dinara, izvršene su značajne popravke kolovoza. 2 miliona dinara je opredeljeno i izvršeno asfaltiranje sportskih terena za košarku i mali fudbal u Aleksandrovu i Bajmoku, kao i postavljanje tartan podloge na sportskom terenu u Prvomajskoj ulici. Na osnovu ugovora, čija je vrednost 61,6 miliona dinara, izvršena je izgradnja, odnosno rekonstrukcija kolovoza u ulicama Age Mamužića, Jovana Cvijića, 359. Nova, sanacija servisa saobraćajnice na Segedinskom putu, Viška, Beočinska, Filipa Filipovića, Miroslava Antića, Nikole Tesle i 24. Nova i Matka Vukovića u Donjem Tavankutu. Završen je projekat u 2017. godini koji se odnosi na izgradnju i rekonstrukciju Tolminske ulice u Subotici. Obezbeđena sredstva iz budžeta grada su u iznosu od 33,4 miliona dinara. Kada govorimo o putnoj infrastrukturi, moramo da naglasimo da je Zagrebačka ulica jedna od najfrekventnijih saobraćajnica, rekonstruisana za samo 3 dana i da, kada govorimo o atarskim putevima, sem običnog nasipanja sa tucanikom, od prošle godine uveli smo da se atarski putevi sređe na najsavremeniji način, odnosno metodom cementne stabilizacije. Rekonstruisan je i modernizovan putni prelaz koji se nalazi na ukrštanju magistralne pruge Subotica, Bogojevo, državna granica, Erdut i Grabovačke ulice. Sredstvima iz budžeta grada i iz Uprave za kapitalno ulaganja AP Vojvodina u toku 2017. i 2018. godine izgrađen je kolovoz u ulicama Isidora Milkova MZ Dudova Šuma, Romićeva UMZ Višnjevac, Šištak Salaši u Verušiću, Pionirska ulica MZ Mali Radonovac, Anke Butorac, mesna zajednica Makova Sedmica, Petrinska, mesna zajednica Kertvaroš. Za izgradnju ulice Sutjeska u MZ Zorka i izgradnju biciklističke staze na Horgoškom putu, iz budžeta grada Subotice opredeljeno je 24 miliona dinara, dok je Ministarstvo privrede Republike Srbije obezbedilo 17 miliona dinara.
Palić kao nešto što će predstavljati osnovu razvoja budućeg Subotice i cijelog regiona je nešto što je u fokusu kako grada Subotice, tako i Republike Srbije i vlade autonomne pokrajine Vojvodine. U periodu od decembra 2016. do decembra 2017. godine u infrastrukturno opremanje Palića i objekte uloženo je oko 130 miliona dinara. Naredni period rezervisan je za razvijanje banjskog turizma izgradnjom savremenog spa centra. Očekujemo da ćemo za nekoliko meseci imati i završenu javnu nabavku i početak izgradnje našeg spa centra na Paliću. Ove godine je opredeljeno negde oko 320 miliona dinara, a za sljedeću godinu zajedno sa Republikom i pokrajinom ta sredstva će biti preko 600 miliona dinara. Planirano je da sljedeće godine i završimo taj naš spa centar koji je preko potreban Paliću i svima nama da bi turisti ostajali više od jednog dana na Paliću i samim tim uživali u lepotama grada Subotice. Moramo da budemo svesni činjenice da svakog vikenda vi imate od 3 do 4.000 turista iz Novog Sada i Beograda koji odmor i svoje mjesto za uživanje nalaze kod naših susjeda, Mora, Halom i Segedinom, zato što Subotica jednostavno nema dovoljna kapaciteta da zadrži sve te turiste. Vidljiv je pomak je u realizaciji projekta vezanog za zaštitu biodiverziteta jezera Palić i Ludaš. 17. novembra 2017. godine potpisan je sporazum o finansiranju između Nemačke KfW banke, Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture grada Subotica, javnog preduzeća Palić Ludaš i JKP vodovod i kanalizacija. Sporazum o finansiranju potpisan je na iznos od donacije od 6,5 miliona evra. Očekujemo, pošto je izabran konsultant od strane naših nemačkih partnera, očekujemo početak izgradnje kanalizacione mreže na Paliću negde u septembru ove godine. Sanacija, također i adaptacija trotora u ulici Splitska aleja, također pešačka staza na Peščanoj plaži, radovi na sanaciji termalnog bazena, od Uprave za kapitalno ulaganja po konkursu iz 2017. godine dodeljena su još sredstva u iznosu od 77 miliona dinara za projekat uređenja i urbanog opremanja velikog parka na Paliću. U jesen 2017. godine po sljedećem konkursu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija dodeljeno je 15,5 miliona dinara za nastavak adaptacije objekta Letnja pozornica. Također od istog ministarstva još dodatnih 10 miliona za Letnju pozornicu. Tokom 2017. godine po konkursu autonomne pokrajine Vojvodine uz učešće grada Subotica obezbeđeno sredstva za projekat sanacije dela mola na Muškom štrandu 5,8 miliona dinara, učešće grada 1,2 miliona. Sredstvima grada Subotica u iznosu 2 miliona dinara maja 2018. godine započeti su radovi na realizaciji projekta izgradnje tornja za veslače na zapadnoj obali jezera Palić. Donacijom vlade Japana na Paliću je postavljena teretana, na otvorenom izvršena rekonstrukcija košarkaškog terena u vrednosti od 50.000 dolara. Januara 2018. godine, a po konkursu Uprave za kapitalno ulaganja, dodeljena su sredstva u iznosu od 55 miliona dinara za nastavak popločavanja staza u Velikom parku i duž obale Lajoša Vermeša u ukupnoj dužini od 1414 metara. Što se tiče regionalne saradnje, tu smo imali izuzetno jak rad i bili smo dosta aktivni, tako da između grada Subotice i gradova, odnosno opština iz inostranstva, napravljene su formalna partnerstva, nabrojao bih samo neke od njih, to su Kiskunhalas Mađarska, Banja Luka, Republika Srpska, grad Shaoxing Kina, opština Berane Crna Gora, Kečkemet Mađarska, Tompa Mađarska, Ašotkalo Mađarska, Bled Slovenija, Monfalcone Italija. U prethodne dve godine ostvareno je mnogo na polju međunarodne saradnje uz nebrojeno mnogo poseta različitih delegacija zvaničnih, pre svega Rusije, Kine, Belorusije, Crne Gore, Italije, Švedske, Indonezije, Izraela, Portugala, Republike Srpske, Hrvatske i drugih.
Kao najznačajniji sastanak istakao bih posetu šefa misije OEBS-a u Srbiji, gospodina Andreja Oricija, a grad su posetili i Vitalij Čepurin, tadašnji ambasador Rusije, i Kyle Scott, ambasador Sjedinjenih Američkih Država. Kada govorimo o projektima preko granične saradnje, Subotica je partner na tri projekta, OptiBike bicikličke staze, Color Cup raznobojna saradnja i SOS secesijska ruta. Također u Dunavskom transnacionalnom programu, projekat Art Nove, grad Subotica je partner zajedno sa državama iz Evropske, iz Dunavske regije, Rumunijom, Mađarskom, Slovenijom, Austrijom, Hrvatskom, Bugarskom i Belgijom. Grad Subotica daje nefinansijske podsticaje za pokretanje biznisa kroz provođenje lokalnog akcijnog plana zapošljavanja i finansijskom podrškom funkcionisanja akreditovane regionalne razvojne agencije Panoreg plaćanje članarine. Lokalnim akcijnim planom zapošljavanja za 2018. godinu predviđene su subvencije poslodavcima za zapošljavanje teže zapošljivih kategorije i subvencije za samozapošljavanje, a podržat će se i mera javnih radova. Ukupna sredstva za realizaciju lokalnog akcijnog plana 2018. godine od strane grada Subotice iznose 15 miliona dinara. Što se tiče oblasti sporta, u ovih dve godine dosta se uradilo, postavljeni su novi reflektori na gradskom stadionu, kao i pristupno osvetljenje. Vrednost investicija je oko 58 miliona dinara iz budžeta grada Subotice. Postavljen je novi sistem klimatizacije u hali sportova, 20 miliona Republika, 4 miliona iz budžeta grada Subotice. Renovirani su sportski tereni na Paliću, posle dve decenije, 10 miliona dinara investicija, postavljen je novi balon na bazenu u Dudovoj šumi, 10 miliona dinara, izgrađen je novi sportski teren sa tartan podlogom u sportskom centru u Prvomajskoj ulici, a sve iz budžeta grada. Izgrađen je novi sportski teren sa tartan podlogom u osnovnoj školi Jovan Mikić. 2 miliona dinara, od čega je 1,5 milion financirala vlada APV, a grad Subotica je obezbedila oko 500.000 dinara. U osnovnoj školi Sveti Sava, sredstvima pokrajinskog sekretarijata za sport i omladinu u iznosu od 1,8 miliona dinara, zamenjen je truo parket u fiskulturnoj sali, a prozor i vrata na i okviru fiskulturne sale pokrajinski sekretarija za sport i omladinu obezbedio je sredstvo u visini od 3 miliona dinara. Grad Subotica, JKP stadion i Atletski savez Srbije zajedno ulaze u projekat rekonstrukcije atletske staze na gradskom stadionu, sločionice i sanitarnih prostorija atletskog kluba i ženskog fudbalskog kluba. Vrednost radova je 80 miliona dinara. Sredstva su obezbeđena iz budžeta Republike Srbije i grada Subotice i ovih dana se izvođač uvodi u posao. U periodu od 1.7. do 31.12.2016. godine iz budžeta grada Subotice izdvojena je 28 miliona dinara za sufinansiranje godišnjih programa sportskih klubova i saveza. U 2017. godini iz budžeta grada Subotice izdvojena je 68 miliona dinara za sufinansiranje godišnjih programa sportskih klubova i saveza u skladu sa odlukom o finansiranju ili sufinansiranju potreba i interesa građana u oblasti sporta iz budžeta grada. Odlukom o budžetu grada Subotice za 2018. godinu planirana su sredstva za sportske stipendije putem Fonda za podsticanje razvoja talentovanih sportista grada Subotice u iznosu od 2 miliona i 400.000 dinara. Investiranje u obrazovne ustanove, moramo se pohvaliti da je adaptacija osnovne škole Sonja Marinković u Subotici završena, vrednost investicija oko 50 miliona dinara, adaptacija, sanacija i restauracija fasade i unutrašnjeg prostora objekta i fiskulturne sale Hemijsko-tehnološke škole u Subotici u visini od 156 miliona dinara je u toku. U junu 2017. počela je rekonstrukcija, čija bi kompletna obnova trebala da bude gotova septembra 2018. godine. Također, u toku je priprema tehničke dokumentacije za rekonstrukciju osnovne škole Matija Gubec i tehničke škole Ivan Sarić u Subotici. Kada je reč o projektima, planirana su sredstva za projektno finansiranje u iznosu od 4 miliona dinara i za adaptaciju krova osnovne škole ima Goran Kovačić. Odlukom o budžetu grada Subotice za 2018. godinu za izradu projektno-tehničke dokumentacije planirano je 5 miliona dinara.
za tekuće popravke i održavanje za potrebe obrazovanja za predškolsku ustanovu Naša radost Subotica. Odlukom u budžetu grada Subotica za 2018. godinu planirano je 11,5 miliona dinara. Za osnovnu školu Jovan Mikić po konkursu kod Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje za projekat električnih instalacija obezbeđeno su sredstvo u iznosu od 9,5 miliona dinara. Za sanaciju objekta osnovne škole Jovan Janović Zmaj obezbeđeno su sredstvo od Ministarstva Republike Srbije 5,6 miliona dinara i iz budžeta grada Subotice 7,9 miliona dinara. Za srednje obrazovanje planirano su sredstva za projektno finansiranje škole u iznosu od 3 miliona dinara i za rekonstrukciju sanitarnog čvora muzičke škole Subotica u iznosu od 2 miliona dinara. U budžetu lokalne samouprave izdvaje se oko 10 miliona dinara za stipendiranje 100 studenata, a od 2016. stipendiramo i 30 učenika deficitarnih zanimanja zanatskih škola. Kada govorimo o investicijama u zdravstvu, odmah bih naglasio da uz pomoć pokrajinske vlade smo uspeli da dobijemo napokon posle toliko godina angiosalu i sredstva izdvojena u visini od 22,7 miliona dinara. Ta angiosala danas radi, funkcioniše i do sada je spašena više desetina života zahvaljujući radu i ljudima koji su zaduženi za rukovođenje bolnicom. Tokom 2016. godine realizovane su sredstva za adaptaciju odeljenja za rehabilitaciju opšte bolnice Subotice u iznosu 800.000 dinara i prostora za van telesnu oplodnju u iznosu od 9,5 miliona dinara. Ono što bih naglasio, danas u budućnosti očekuje renoviranje naše opšte bolnice u Subotici, svih objekata, veliki je projekat, sredstva će biti obezbeđena u toku sledeće godine, a zaključkom Vlade Republike Srbije iz septembra 2017. godine predviđena je, dakle, kompletna obnova objekata opšte bolnice. U tu svrhu Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo obezbedio je finansijska sredstva u iznosu od 22 miliona dinara, a za izradu te projektno-tehničke dokumentacije. Učešće grada je 4 miliona dinara. Vlada Japana donirala je 38.435 dinara za zamenu krova na Domu zdravlja. Vlada Nemačke 85.000 evra za obnovu bloka Doma zdravlja u Kumičićevoj ulici i ambulantno vozilo. U oblasti mera socijalne politike planirano je 88,5 miliona dinara, a većina tog novca izdvojena je za besplatan prevoz penzionera, pomoć trudnicama, ishrana učenika, roditeljski dodatak i vantelesna oplodnja. Za izbjegla lica, po ugovoru o dodeli sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom i nabavku paketa građevinskog materijala za popravku ili adaptaciju tih seoskih kuća, iz novembra 2016. godine za realizaciju projekta Komisarijat za izbjeglice i migracije grada je dodelio iznos od oko 40 miliona dinara. Pronatalitetne mere koje grad Subotica sprovodi su sledeće: pravo na jednokratnu novčanu pomoć trudnicama na teritoriji grada Subotice u iznosu od 15.000 dinara, pravo na roditeljski dodatak za prvo dete iz sredstava budžeta grada Subotice 10.000 dinara, ostvarivanje prava na naknadu troškova za van telesnu oplodnju. Kada govorimo o kulturi, možemo se pohvaliti da je završena rekonstrukcija Subotičke sinagoge. Ukupna donacija Republike Mađarske iznosila je 293 miliona dinara, ulaganje Republike Srbije 95 miliona dinara, a grad Subotica 25 miliona dinara. Ulaganja ostalih donatora su iznosila oko 20 miliona. Rešenjem o raspodeli sredstava budžeta grada Subotice za finansiranje ili sufinansiranje programa ili projekata u kulturi za 2016. godinu podržana je 183 projekta u iznosu od 32 miliona dinara. U 2017. je podržano 155 projekata u iznosu od 36 miliona dinara, dok je putem ugovora o finansiranju projekata u kulturi bez javnog konkursa izdvojeno 9 miliona za projekte za koje je utvrđeno da su od izuzetnog značaja. Rešenjem o dodeli sredstava za finansiranje ili sufinansiranje projekata u kulturi za 2018. godinu opredeljena su sredstva u iznosu od 38 miliona dinara za 190 projekata.
Kada govorim o učešću u finansiranju na ovom dijagramu, vidjet ćete da su, da je najveća pomoć dolazila upravo od vlade Republike Srbije, vlade autonomne pokrajine Vojvodine, tu je prikazana i nesebična pomoć vlade Republike Mađarske, kao i vlade Japana i vlade Nemačke. Ovdje na ovom dijagramu možete da zapazite period rada ove administracije od juna 2016. do juna 2018. godine. I rad prethodne administracije, odnosno mog prethodnika, od 2014. do 2016. gdje se jasno vidi da je za naših dve godine iz ostalih izvora finansiranja našom aktivnošću, aktivnošću moga tima, kroz budžet grada Subotice slilo oko 1.900.000.000 dinara. Za 2,5 godine prethodne administracije to je iznos je bio svega 261.000.000 dinara. To su jasni pokazatelji o radu i ko je koliko radio, znači mi nismo se bavili nekim obećanjima, sve što smo kazali to smo i uradili, nismo pravili neke spektakle oko izmišljanja različitih afera, nego smo se bavili svojim poslom. Ovdje moram da naglasim da su ovo sredstva samo koja su prošla kroz budžet grada. Ovdje nemate sredstva iznosu od 600 do 700 miliona dinara dodatnih sredstava koje idu direktno iz republičkog budžeta, kao i onog i ona donacija Republike Mađarske od 300 miliona. I onda je jasna razlika u odnosu na ono što je rađeno ranije. Finansiranje projekata iz budžeta grada Subotice je ukupno za ove dve godine bilo samostalno oko 280 miliona dinara. Ovom prilikom bih hteo i da se zahvalim predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, koji je svojim ličnim zalaganjem i podrškom pomogao ostvarenje mnogih značajnih investicija za grad. Isto tako, vlada Republike Srbije i vlada autonomne pokrajine Vojvodine su taj energija koja nam je dala dodatnu snagu da sve ove poslove i završimo. Da započete projekte polako realizujemo i nadam se do 2020. neke i konačno završimo. Subotica je danas savremena, urbana, multinacionalna, multikulturalna i multikonfesionalna zajednica. Zajednica građana sa razvijenom mrežom kulturnih, obrazovnih, zdravstvenih ustanova. Kao gradonačelnik grada Subotice mogu da kažem da doprinos koji Subotica kroz svoj razvoj daje napretku države nije zaboravljen i da smo to vidjeli kroz ove dve godine nesebičnom pomoću vlade Republike Srbije i vlade autonomne pokrajine Vojvodine. Ključna je dobra vertikala na relaciji grad pokrajina Republika za rešavanje strateških problema u gradu.